kolega Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, Srbija nije u EU. Trenutno imamo nacionalne mere i mere iz IPARD-a i to su sredstva koja su za naš budžet velika. Nama treba jača industrija, industrija koja će servisirati i poljoprivredu i prehrambenu industriju i da bi industrija povukla poljoprivredu. Iz ovog budžeta, koji je sve veći, Srbija izdvaja 43 milijarde. 43 milijarde za 650 hiljada poljoprivrednih gazdinstva. Hrvatska dobija, to je nešto više od 350 miliona evra. Ili po prijavljenom gazdinstvu oko 1000 evra. Hrvatska koja je članica Evropske unije i koja ovde zajedno sa ovim nesrećnicima želi da podigne revoluciju, pripadnici političkih stranaka iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine dolaze ovde, traže revoluciju u Beogradu, ne traže revoluciju u Zagrebu. Ovde su protiv Brisela, ali u Zagrebu su voljni da primaju iz fondova Evropske unije podršku poljoprivredi, kako oni kažu potporu. Ta potpora je kod njih preko milijardu. Iako imaju tri puta manje obradivog poljoprivrednog zemljišta nego Srbija, oni od Brisela dobijaju tri puta više iz agrarnog budžeta nego što je srpski agrarni budžet. Kad to uzmete, dođete do zaključka da je to po jedinici površine, kad to podelite, šest puta više nego u Srbiji. Mi izdvajamo za poljoprivredu za 650 hiljada poljoprivrednih gazdinstava 43 milijarde dinara. Za filmove, za snimanje filmova izdvajamo milijardu. Ali tu konkuriše svega nekoliko glumaca. Ovih dana je Nikola Kojo nezadovoljan visinom podsticaja, a jedino je u poljoprivredi Živković dobio više od njega za one vinograde, podneo čak krivičnu prijavu protiv mene, jer sam ovde tvrdio da je trebalo da glumi u filmu Mezimica, gde je navodno srpski lekari u podršku srpske policije vade organe poput Albanaca na Kosovu. Na takav način su albansko divljaštvo nad Srbima želeli u kinematografiji koju država sufinansira, i u tom filmu je odobreno 26 miliona dinara. Da li je iskorišćeno, nisam siguran. Ali tu glavnu ulogu tog zlog policajca treba da igra Nikola Kojo. To je ono što hoće nezadovoljan da napusti Srbiju. Do 2013. i 2014. godine prethodna vlast nije delila nikakav veći novac za snimanje filmova. Ova je odvojila milijardu. I gle čuda, podigli se srećni dobitnici. Nikola Kojo je dobio za film Stado 20 miliona dinara. Retko ćete naći poljoprivredno gazdinstvo sem Živkovićevog koje je dobilo toliki novac. I danas on aktivno radi navodno u rušenju vlasti u Srbiji. Ja bih rekao da pokušava da potkopa i same temelje države Srbije, jer želi da stane na stranu ovih koji podržavaju proteste iz Zagreba, Prištine, Tirane i tako dalje. Aktivno je stao na njihovu stranu i po meni želi da potkopa same temelje Srbije. Znači, nema poljoprivrednog gazdinstva koje je dobilo 20 miliona, ali je Nikola Kojo to ostvario. Imamo Dragana Bjelogrlića, koji hoće da mu pravi društvo nezadovoljan, je dobio samo 105 miliona. Znači, za nešto više od dve godine dobio je 50 miliona za jedan film, za drugi 45 miliona i za treći samo skromnih 10 miliona. Nađite mi poljoprivredno gazdinstvo koje je dobilo 105 miliona dinara, dobio čak dva puta više nego Živković je ovo poljoprivredno gazdinstvo. I eto, Živković koji je od države dobio 525 hiljada evra, bojkotuje sednicu parlamenta te države.
Dakle, ja ne znam šta treba da damo onima što glume kao Živković poljoprivredna gazdinstva i poljoprivrednike i šta treba da damo ovima glumcima koji glume političare ili političarima koji glume glumce. Ako smo Mirjani Karanović iz budžeta dali 35 miliona dinara, valjda je zaslužila da je ovi necenzurišu nesrećnici, valjda su mogli da je puste da govori sa Vujoševićem. Dakle, nema poljoprivrednog gazdinstva koje je dobilo 35 miliona, sem onog Živkovićevog, a radilo se o čoveku koji glumi poljoprivrednika vinara. Pa imamo Srđana Dragojevića, koji sad aktivno se setio da ova vlast ne valja, kad je on bio u njoj, onda mu je valjala, celih 30 miliona dinara. Retka su poljoprivredna gazdinstva, sem Živkovićevog, nema ni jedno, koje je dobilo 30 miliona dinara i danas i film Zimica koji je pod nekom sumnjom po meni 26 miliona dinara. Kad saberete dobijete stotine i stotine miliona dinara i dobili su oni ljudi. Danas poljoprivrednici koji dobiju 50.000, 100.000 dinara prosječno po zahtevu dobiju oko 150.000 dinara koji podnesu. I oni poštuju svoju državu. Oni su patriotski. Preko brvna trče kad vide da je država u opasnosti, kroz blato, prašinu i tako dalje, za razliku od ovih kojima da stavite u centru Beograda zlatne ulice, oni će biti ne samo protiv vlasti, ja imam utisak da će biti i protiv države. Treba dobro razmisliti. Kultura nam je potrebna. Da li ove ljudi uopšte šire kulturu? Nisu oni kustorica. Treba dobro razmisliti gde novac upotrebiti. I moj savet je da ove glumce koji za velike pare glume političare treba otpisati, pažljivo birati mlade režisere i scenariste, mlade autore sa umetničkim delovanjem, dakle oni koji će napraviti umetnički vredne filmove i da na takav način napravimo selekciju i kulturi. Nemam ništa protiv kulture, Čerčil je rekao, ako ne izdvojimo novac za kulturu, onda nemamo zašto ni da ratujemo usred rata, kada smo predložili da smanji ili ukine novac za kulturu. Onda je rekao, za čega ćemo ratovati. Tako ni ja nisam protiv kulture. Ja sam protiv nekulture ovih glumaca koji su dobili pare za filmove koji nemaju neku umetničku vrednost, zatvorili prostor mladim autorima, dobili ogroman novac, daleko su favorizovani od poljoprivrednika koji po zahtevu dobiju svega stotinu i nešto hiljada dinara, za razliku od ovih koji dobijaju milione i aktivno rade protiv svoje države Srbije. O tome treba razmisliti i što više uštede napraviti, to plasirati u poljoprivredu, u prerađivačku industriju, gde će ona napraviti još više novca, tako da nam se neće desiti da nam treći glumac, Lečić, zatvori dva muzeja, zabrani nekoliko novina i danas glumi Pinoću i njega uskoro očekivam na nekoj platnoj listi da dobije novac iz budžeta s obzirom da je nezadovoljan državom Srbijom. Mi poljoprivrednici koji smo zadovoljni svojom državom, koji ćemo je braniti i hraniti u svakom trenutku, tražimo da vlada što pažljivije raspoređuje novac za kulturu i da to dodelite mladim autorima. Hvala.